Kad klanjamo 20 rekata, mi smo zanijetili na početku da ćemo klanjati ili 20 ili 8 rekata. Ali učenjaci kažu za mjesec Ramazan, svaki dan moraš da nijetiš. Nije dovoljno samo na početku mjeseca Ramazana ti kažeš ja želim da postim 30 dana mjeseca. Ne. Nego svaki sehur kad ustaneš ili ako nećeš ustajati na sehur, a trebali bismo da ustanemo jer u sehuru bereket, navečer prije spavanja vjernik bi trebao da kaže Gospodar, ja sam nanijetio sutra radi tvoga zadovoljstva da ispostim taj sutrašnji dan. Kažu učenjaci da je to obaveza, da svaki dan nijetimo barek mjeseca Ramazana. Zašto je nijet važan? Kaže poslanik alejhi selam, nijetul mu'mini hajrun min ameli. Nijet vjernika je bolji od njegovog djela. Molim vas, ja bih volio da ovaj mjesec Ramazan bude mjesec u kojem ćemo mi donijeti odluku, donijeti nijet da budemo bolji insani, da budemo bolji vjernici. Kad klanjaš namaz, da staneš na namaz i kažeš Gospodar moj, ja želim da osjetim tvoje prisustvo. Pazite, mi svaki put kad stavimo na namaz kažemo Allahu ekber. Bacamo dunjalku iza sebe, sve bacamo iza sebe. I samo je Allah ispred nas. Allah je najveći. Svaki belaj, problem, iskušenje koje te u tom trenutku safatalo, znaš da Allah može ti dati izlaz za to. Ali mi često u namazu razmišljamo o svemu mimo Gospodara svih svjetova. Mimo onoga pred kim smo mi stali. I zato mi imamo problema. Kaže poslanik alejhi selam, čovjek ima od namaza samo onoliko koliko je bio prisutan. Pa kako kaže onaj naš jedan, kaže ne bih ja sebi primio namaz kako sam ga obavio. Šta hoće kazati? Nije bio prisutan. Ja bih volio da mjesec Ramazan bude mjesec u kojem ćemo se mi uprisutniti. Mi ne volimo kad pričamo našem djetetu, on nam mobitel. Nešto radi, ništa se ne sluša. Pa mi kažemo na jedno ušlo, na drugo izašlo. Zamislite sad, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah ne prima dovu onog srca koji nije prisutan. Tražiš nešto od Allaha dželešanuhu, ali tvoje srce je negdje odlutalo. Čak ima jedna predaja, spominje se za Musa alejhi selama. Kaže, prolazio je pored jednog čovjeka koji plačući traži nešto od Allaha dželešanuhu. I Musa alejhi selam više dokundisalo, plače, čovjek vidi u kakvom je halu i on podigne ruke i kaže, Gospodar, pa da molim te daj ovom grobu, evo zbog mene mu dadni ono što on traži. Kaže Allah dželešanuhu, neću. Kaže, zašto? Zato što on traži od mene fizički, ali njegova duša je, kaže, s onim njegovim ovcama koje ostavio tamo. Nije uopšte prisutan u dobi dok traži nešto od Allaha dželešanuhu. Allah dželešanuhu se obraduje dovi vjernika više nego što se čovjek obraduje u pustini, izgubio devu, pazite, izgubio devu, na samrti, posljednje uzdahe uzima. I kaže, u tom trenutku vrati se ona njegova deva sa svom hranom i sa vodom. Allah dželešanuhu se više obraduje dovi vjernika. Čak ima jedna interesantna predaja gdje Allah dželešanuhu hadisi kuci kaže, o robe moj, dokle god ti mene dozivaš, dokle god mi se obraćaš, dokle god mi se nadaš, ja ću ti oprostiti sve grijehe i nić nikako pažnje na njih obraćati. Robe moj, sine Ademov, kad bi ti imao grijeha koliko da ispunjavaju prostor između zemlje i nebesa, pa zatražiš od mene da ti oprostim, kaže ja bih ti sve grijehe oprostio. I treći, robe moj, sine Ademov, kad bi tvoji grijesi bili teški poput zemlji, pa ti zatražio oprosta od mene, ja bih ti tvoje grijehe oprostio. Pa se čovjek sa dovom ne može nikako da bude na gubitku. Zapamtite, sa dovom ne možemo nikako biti na gubitku. Dovom ili će nam Allah dželešanuhu odmah u tom trenutku nešto dati. Evo ja ću vam ispričati jedan slučaj koji se vezuje za mog muhafiza. Čovjeka pred kojim sam ja naučio 614 stranica Kur'ana. On je nama ispričao kako bi nas ponukao da na putu hifza ne prođe nam dan, a da se Allahu ne zahvalimo na uputi i na tome što nam se Allah dželešanuhu počastio da učimo Kur'an. Nedavno sam boravio u Turskoj, ja vidio sam da Ivaš Efendija ide ganja raznorazne donacije po cijelom bijelom svijetu. Kažu, boravili smo u Hajrat fondaciji, možda ste čuli. To su ljudi koji na godišnjem nivou, ja mislim da izađe otprilike, štampa se 1.300.000 otprilike mushafa. Onda smo mi njih pitali, pa dobro, subhanallah, koja svrha više tih mushafa? Ko to toliko čita mushaf? A onda su oni nama rekli da su oni nedavno boravili u Africi. I došli su dole u jednu džamiju, ljudi nemaju nikako mushaf, nego samo imam džamije ima jedan mushaf. Učenici koji dođu u džamiju da nauče nešto od Kur'ana pred tim šejhom, oni u ovoj halki se okupe, prepišu svi zajedno na jednoj stranici tu stranicu Kur'ana koju uče, odnesu je kući. Imaju sedmicu dana da je nauče. Zašto? Zato što nakon te sedmice dana oni nikad više u životu ne vide tu stranicu Kur'ana.
Jer nemaju musafa. U selu ima samo jedan musaf i to ima njihov efendija. To je vrijeme bilo, naše vrijeme u komunizmu, kada samo par kuća u selu imali musaf. Mi sad imamo i previše mushafa, ali ne čitamo. Nema dovoljno nas koji ćemo čitati te mushafe. Nedavno sam, nažalost, na vratniku pronašao 3 mushafa u kontejneru. Odnosno, jedna komšinica mi je donijela te mushafe iz kontejnera. Toliko mi ne obraćamo pažnju. A kaže se u predajama da je jedan čovjek, jedan od velikih griješnika, Bišr el-Hafi, naišao putem i ugledao na podu bismilu. Uzeo tu bismilu, obrisao prašinu sa nje, otišao kući, namirisao i stavio visoko na rafu. I usnio san u kojem dolazi melek i kaže: o Bišre, ti si naše ime podigao na visoko mjesto i mi ćemo tvoje ime, tvoj ugled podići i na dunjalku i na ahiretu. Kasnije je taj čovjek postao jedan od najvećih učenjaka na dunjalku. A do tada je bio propalca, čak neki